Dobro večer, dobrodošli u plenum. Napredak na EU putu kao privid ili stvarnost. Nestabilna koalicija na državnom nivou, uvjeti izvana, ali i iznutra. Koliko je Evropska unija spremna zažmiriti na sve probleme Bosne i Hercegovine? Slijedi li otvaranje pristupnih pregovora kao geopolitička nužnost ili kao rezultat poređenja sa gorima, poput Ukrajine i Moldavije? U čemu su benefiti za sve građane? I šta ako sada reagira visoki predstavnik? Naši večerašnji sagovornici za razgovor o ovoj temi u studiju pozdravljam Leilu Ramić-Mesihović, profesoricu međunarodnih odnosa. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Tu je i gospodin Haris Plakalo, generalni sekretar Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Dobroveče i vama, hvala što ste došli. Dobroveče vama i vašim gledateljima. Putem Skype veze uključujemo gospođu Željanu Zovko, zastupnicu u Evropskom parlamentu, podpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Gospođo Zovko, dobroveče i vama, hvala što govorite za gledatelje federalne televizije. Dobro večer i lijep pozdrav vašim gledateljima. I u našem IT centru u Banja Luci, gospodin Igor Davidović, bivši šef misije Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Gospodine Davidoviću, dobro večer i vama, hvala na vašem vremenu. Dobro večer i draga hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, prije razgovora u uvodu temu u narednim minutama pripremila kolegica Azra Pašukan. Bosna i Hercegovina nagrađena je kandidatskim statusom, iako političari nisu uradili domaću zadaću. Susjedima su do otvaranja pregovora trebale godine. Hoće li Bosna i Hercegovina, zahvaljujući ukrajinskoj krizi i geopolitici, biti ohrabrena iz Brisela da uđe u decenijama odgađane reforme? Nadamo se ipak realizaciji nekih naših planova u 2024. pogotovo u onom dijelu europskih integracija. Tu nam se otvorila zaista velika šansa. Evropska komisija kaže da je izvještaj o Bosni i Hercegovini najbolji u njenoj istoriji, to je ovaj posljednji, da smo uslovno dobili otvaranje pregovora. Sve to sa dodikom u koaliciji koja je vrlo kompleksna i teška. Od postojeće političke vladajuće garniture u Bosni i Hercegovini ne možemo očekivati nikakav napredak kada je u pitanju reformski proces, ne u onom obimu i zahtjevu od kojeg traže Evropska unija od vlasti u Bosni i Hercegovini. To će uvijek biti neki kozmetički popravci s tim da se vrši pritisak na Evropsku uniju, da zbog situacije u Evropi, prvenstveno zbog ukrajinskog rata i zbog dodjele kandidatskog statusa, odnosno početka pregovora Ukrajini, Moldavije, a sada i kandidatskog statusa Gruziji, da se progleda kroz prste i dodijeli taj status. Hoće li kočnice, konflikte i blokade zamijeniti kompromis i dijalog? Nova perspektiva. Prilagodba zakona, jačanje državnih institucija, obračun sa korupcijom, uvođenje pravne sigurnosti i evropskih vrijednosti, sve se to očekuje od domaćih političara. Obećali su na početku mandata Vijeća ministara da će mijenjati perspektivu. Naše opredjeljenje je reformski put. Veliki zagovornik evropskog puta Bosne i Hercegovine je Dragan Čović. Izmjene izbornog zakona, kao jedan od uvjeta za otvaranje pregovora sa Evropskom unijom, došle su na dnevni red sastanaka vladajuće koalicije na državnom nivou. Želimo se krenuti pravnoj državi, ako želimo standard Evrope, da krenemo od... Pa krenemo na ovom izbornom zakonu, tamo ne može zalutati neko i varati. Dio napretka jeste ostvaren, ali još mnogo posla je pred političarima da se zemlja počne kretati u pozitivnom smjeru, kao što je bilo u vremenu pristupanja sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Dvije su ključne stvari za državni nivo Bosne i Hercegovine. Jedna je budžet, kako bi obezbijedili normalno funkcionisanje svih državnih institucija. I drugo je naši napori da u martu dobijemo pozitivno mišljenje od Evropske komisije, što mislim da je strateški na dugi rok najvažnija stvar za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da bi usvajanje zakona o sprječavanju sukoba, zapravo sukobu interesa, finalizacija sprječavanja pranja novca, priča o Frontexu dovedena do kraja, neki dokumenti iz oblasti javne uprave u koje bismo lako i brzo mogli postići neke efekte, a iz 14 su prioriteta. Mislim da bi to bilo dovoljno da u konačnici formalno otvorimo pregovore. 1.
februara održava vrh Evropske unije koji je inače namijenjen finansijskim pitanjima, ali je to prilika da se postigne i konsenzus da se Bosni i Hercegovini konačno dodijeli datum za početak pregovora. I postoji realna šansa da se to i dodijeli, s tim da moramo znati da političke elite u Bosni i Hercegovini, pogotovo one vladajuće, nisu zaslužne, odnosno najmanje su zaslužne za dodjelu tog statusa. Vladajuća koalicija mjesecima nije imala rezultata. Političari iz Republike Srpske dogovor uvjetuju usvajanjem paketa zakona. Razgovarat ću, Ustavni sud, ja prihvatam da se počne na bazi ovog prijedloga, možemo razgovarati. Možemo prihvatiti da zakon o sudu Bosne i Hercegovine u dijelu da sjedište bude u Banja Luci apelacionog odjeljenja. Možemo dogovoriti se Frontex, koliko ja znam, srpska strana i ne spori. To su ta tri stvari. Imate zakon o pranju novca, koji isto tako prošao savjet ministara, mi nemamo ništa protiv, ali nećemo ga usvajati posebno. Ide u paket ili ne ide nikako. A paket podrazumijeva zakon Ustavnog suda. Regija treba podršku Evropske unije. Bosna i Hercegovina bi mogla povući više od 1 milijardu eura ako provede reformsku agendu. Prije svih zadataka usvoji budžet i konačnu verziju plana reformi za Bosnu i Hercegovinu koji podrazumijeva i vladavinu prava. Stalno to ponavljam, važno, izvozimo 73% naših proizvoda u region 20, dakle mi smo potpuno ovisni smo o tim tržištima i nema druge budućnosti za Bosnu i Hercegovinu. Ohrabruje činjenica da je ekonomski sektor mnogo brži u prihvatanju promjena u odnosu na institucije vlasti. Mnogo je firmi koje godinama posluju sa Evropskom unijom, poznaju njihova pravila i ispunjavaju standarde. Kada je pitanje prijem grant sredstava, jedan dio kreditnih sredstava od strane Evropske unije za zemlje Zapadnog Balkana, u ukupnom iznosu od 6 milijardi eura, od čega 1,08 milijardi pripada Bosni i Hercegovini, to doista ovisi o izradi akcijskog plana, growth plana za zemlje Zapadnog Balkana, koje zapravo treba da radi na otvorenom tržištu, smanjenju određenih barijera, necarinskih i carinskih barijera, harmoniziranje određenih dokumenata. Za Bosnu i Hercegovini, pa čak i za sve zemlje članice Zapadnog Balkana u tom kontekstu, moramo kazati da će ti ugovori biti sklapani vrlo individualno i ovisi o ispunjenju uvjeta svake zemlje članice ponaosob. A što se tiče povlačenja evropskih sredstava, to je vrlo jedno teško pitanje. Teško će Evropska unija dati postojećim okolnostima ta sredstva, a ima i jedan realan problem, a to je da nemamo projekata, odnosno nema stručnjaka koji mogu pripremiti projekte da bi se povukla evropska sredstva. Poslovna zajednica dobit će novu priliku. Očekuju da institucije nastave raditi, da usvoje pravilnike i elektronski potpis. Izgubljene su decenije. Je li došlo vrijeme za integraciju? Poštovani gledatelji, ponovo smo u studiju. Večeras, dakle, razgovaramo o EU putu Bosne i Hercegovine u kontekstu skorog izvještaja o Bosni i Hercegovini, ali i mogućnosti u stvari otvaranja pristupnih pregovora. Gospođo Zovko, počet ćemo s vama. U toku je posjeta delegacije Evropske unije Bosne i Hercegovini, premijeri Nizozemske i Hrvatske, predsjednica Evropske komisije. Šta je cilj ove posjete, gospođo Zovko, iz konteksta Evropske unije i ovih zvaničnika koji su večeras i sutra ovdje? Pa evo, znači, cilj je sam je da ste dobili vrh Evropske unije u Sarajevu, da se konačno sa lica mjesta vidi koliko je bitno da se otvore pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Znači, ova posjeta koju je inicirao premijer Plenković u svojoj namjeri da prije kraja ove komisije da šansu Bosni i Hercegovini da se otvore pregovori. Vi znate da je on do zadnjeg minuta i dogovarao i tekst koji je omogućio Bosni i Hercegovini da po dogovoru o ispunjavanju uvjeta koji su preostali, da joj se vanredno daje jedna šansa kako bi se otvorili pregovori. I on čini taj zadnji napor kako bi pokazao i predsjednici komisije, a i izuzetno skeptičnom nizozemskom premijeru Mark Rutte koliko je strateški bitno da i Bosna i Hercegovina uđe u taj paket i da skupa je sa Ukrajinom i Moldavijom otvori pregovore, kako ne bi se desilo da u stvari u narednom periodu kada bude došlo i do promjene vlade u ovim zemljama, Bosna i Hercegovina ne uđe u jednu slijepu ulicu iz koje će dugo vremena onda biti teško izaći.
Mislite da je to mogućnost? Dakle, upravo sam vas to htjela i pitati. Znamo da će vjerovatno doći do promjene vlasti u Nizozemskoj. Znamo da se ona pa negdje i protivila tom proširenju, posebno kada je riječ evo o Bosni i Hercegovini i Zapadnom Balkanu. Može li nešto dobro izaći iz ove posjete? S čime to Bosna i Hercegovina dočekuje evropske zvaničnike? Pa može, vidim da su i politički lideri konstruktivno, znači politički lideri koji tvore koaliciju su shvatili ovaj moment i predsjednica vijeća ministara, oni su postigli sporazum i koji je izuzetno ohrabrujući. Sada ostaje samo da je uvjere, znači predsjednicu Europske komisije i premijera Rutea da su oni spremni sve ovo provesti, što su dogovorili i da u biti su spremni provesti sve one uvjete koji su potrebni kako bi Bosna i Hercegovina pokazala razinu ozbiljnosti koju je pokazala Ukrajina i mjesna administracija u jeku rata, a i Moldavija sa svojom administracijom u jeku svih ovih nevolja koje je imala, znači i sa zamrznutim mirom koje ima u Transnistriji, svim ruskim prijetnjama. Znači oni su uspjeli uvjeriti Europsku komisiju i u svoje reforme i njihova administracija je uspjela apsolutno pokazati tu jedan korak naprijed i u nevjerojatnim uvjetima dobiti otvaranje pregovora. Vi ste u najavi rekli da su gori. Ne, oni su puno bolji jer imaju, znači Ukrajina gine za Europu. Znači taj narod, preko 5 milijuna izbjeglica je otišao iz Ukrajine, a sve se je desilo sa njihovom odlukom da idu prema Europskoj uniji i potpisivanjem ugovora za stabilizaciju. Vi ste mladi. Znači ja sam dugo, dugo godina u BiH u politici vidjela momente kad su se radili neki veliki kompromisi kada je Bosna i Hercegovina bila i sjecište visokih državnih dužnosnika iz Europske unije, iz američke administracije. Međutim, sve to palo u zaborav, proširenje je gledano sa velikom dozom skepticizma i zbog velikog naleta ljudi koji su tražili azil ili zemalja Zapadnog Balkana zbog velikih problema sa kriminalom. I znači, ruska agresija na Ukrajinu otvorila ovo pitanje i pokrenula opet jedan proces proširenja i ovaj jedan momentum koji je Bosna i Hercegovina hvata taj zadnji vlak i zahvaljujući vladi Republike Hrvatske i gospodinu Plenkoviću koji pokušao objasniti da je nepravedno da Bosna i Hercegovina ne doživi isti taj tretman jer je geostrateški izuzetno bitno da nastavi taj svoj evropski put. Ako ništa, evo barem ima kontrolu nad cijelom svojom teritorijom. Profesorice Ramić-Mesihović, kako vi tumačite ovu posjetu? Što mislite da donosi sljedeći izvještaj o Bosni i Hercegovini? Pa evo, da krenemo od tog drugog dijela pitanja. Sljedeći izvještaj o Bosni i Hercegovini tek treba da se generiše. Znači, tek trebaju događaje da se generišu. On će gotovo u potpunosti da zavise od nas. A ovu posjetu vidim kao nešto što je dijelom procesa donošenja martovske odluke oko otvaranja pregovora sa predsjednicom Evropske komisije u Bosnu i Hercegovinu. U stvari su već došli i nizozemski i hrvatski premijeri. Kao neka vrsta političke protuteže kad je proširenje u pitanje, imamo gospodina Plenkovića ispred Hrvatske koja jeste za ulazak Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. I s druge strane imamo izuzetno skeptičnog Rutea iz Nizozemske. Nizozemska politika je sa zadnjim izborima od prije nekoliko sedmica otišla radikalno u desno, tako da to treba imati u vidu. Znači, istovremeno gospodin Rutea od 2010. premijer i od 2010. praktično mi imamo određen broj, odnosno track record određenih odluka koje jesu nepovoljne za proces proširenja. Tu možemo da ubrojimo neke odluke koje su dovele do praktično nepovoljnosti za Ukrajinu kasnije, a koje su donesene 2016. godine. Znači, u kontinuitetu i sve više Nizozemska izražava svoj skepticizam. Ukoliko bismo se mogli sabrati, oduzeti, malo manje pričati o ovim paketima i o ucjenama, pogotovo pred ljudima kad ovdje dođu, ja mislim da bi mogli imati dobre šanse da u ovom kontekstu izađemo sa nekim rezultatima od ovih 8 tačaka koje smo dobili
uz kandidatski status 2022. godine, sreću decembru. I mislim da možemo onda s nekim obrazom da dočekamo ljude i da taj dopunjeni izvještaj, martovski izvještaj, samim tim bude puno bolji. Imamo još malo vremena, iako su evo ljudi sada tu, ali valjda će nešto čitati, vidjeti kada bude vrijeme da o tome budu donosili odluke, gospodine Davidoviću. Jesmo li mi u tom nekom zamahu ka Evropskoj uniji, kako to ponekad tumače lideri vladajuće koalicije, ili neće biti nikakvih pomaka, dakle, u ovom nekom narednom periodu, s obzirom na to da čini se da ta nova intervencija visokog predstavnika može sve zaustaviti, a ona nekako visi nad političkim nebom Bosne i Hercegovine? Pa znate kako, ona visi nad, kako rekao ste, političkim nebom Bosne i Hercegovine, pošto očigledno domaći akteri koji bi bili pozvani i koji bi to trebalo da bude, da kažem, politički mandat, o nekim stvarima ne mogu ili ne žele da se dogovore. I onda imate stalnu prijetnju koja je nad vratom i koja se zove visoki predstavnik. Radi bih poentirao nešto drugo, znate. Ova posjeta i ovi dani kada ste pomenuli zamah u pokretanju ka Evropskoj uniji, možemo govoriti mnogo o geopolitičkom razlogu kada se priča o Ukrajini, Moldaviji i Gruziji. Možemo naravno mnogo pričati o geopolitičkom porijeklu neke kandidature, kako smo rekli, koja je poklonjena Bosni i Hercegovini, ali u ovom momentu kada pričamo o nekom zamahu ka Evropskoj uniji, znate, treba biti apsolutno lociran i racionalno se postaviti samo u ovaj moment. Geopolitika naravno igra svoje veoma važne razloge. Međutim, znate, Evropska unija će donijeti onu odluku koju u principu osjeća za potrebno. Što se tiče Bosne i Hercegovine, znate, bilo bi dobro sada i njima nešto ponuditi, a kada govorimo o momentu u kojem razgovaramo na ovu temu, naprosto imamo dugo iskustvo odbijanja, vođenja politike uslovljavanja, postavljanja novih uslova, izbjegavanja da te uslove ispunimo u BiH, izbjegavanja, odgađanja ili objašnjenja zašto neke reformske zakone ne možemo da učinimo itd. Dovelo je to dosta znatno i poprilično u problematizovanu zonu i samu visinu stepena podrške javnosti. Ne zbog toga što ne vide integrisanje u EU kao dobar koncept, nego zbog toga što je riječ o procesu koji traje beskrajno i, da kažem, ne vidi mu se kraj. E sad, znate, u ovim geopolitičkim momentima čini mi se da će i domaći lideri biti svjesni onoga čega je svjesna i Evropska unija. Bazirano na prethodnom iskustvu koje nije sjajno, ovaj moment u stvari diktira da vidimo koliko je ko kome spreman da učini i kakav oblik ustupka. Evropska unija, ne moramo uvijek reći, će zažmiriti na nešto što Bosna i Hercegovina nije ispunila. Evropska unija to može imati kao svoj sadašnji aktuelni trenutak koji je racio za početak pregovora. Domaći lideri u Bosni i Hercegovini u suštini također će voditi računa upravo o tome koliko mogu da ponude Evropskoj uniji i da to bude, znate, u nekoj balansiranoj mjeri sa onim što ćemo mi dobiti kao ustupak ili ponudu Evropske unije. Potpuno smo u novoj situaciji, u novom formatu, gdje u stvari samo jedan racionalan pristup može dovesti i do tako jasno i realne i racionalne odluke. O tome su dakle odluke i domaći lideri koliko je Evropska unija. Lider, evo konkretno SNSD-a i vladajuće koalicije iz Republike Srpske. Govorite o raciju. Očekujete li i takvo djelovanje? Koliko smo puta do sada imali priliku da se uvjerimo u racionalno djelovanje naših političkih elita, znate, to bi bilo tema za neku drugu emisiju gdje bi se mogli izjasniti na mnogo načina. Međutim, niko od političkih lidera još uvijek nije rekao da negira potrebu integrisanja u Evropsku uniju. Ako govorimo o SNSD-u i gospodinu Dodiku, on jasno izlaže šta su njegovi kaprici, principi, metodi, uslovi itd., ali sve skupa će se ipak dešavati u nekom formatu internih pregovora. Nosim iskustvo kada sam vodio pregovarački tim za sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, kada sam i lično, da to odmah kažem, koliko god sam putovao po Briselu ili po nekim zemljama važnim članicama Evropske unije tražeći podršku, još više sam putovao unutar Bosne i Hercegovine na razne tačke, na razna mjesta, da bi postigao unutrašnji konsenzus koji sam srećom uspijevao i da postignem. Čini mi se da bi to moglo biti i sada dobar metod da se konačno okrenemo nečemu
čemu naši politički lideri nikada do sada nisu htjeli. Sve smo probali iz našeg neiscrpnog arsenala nerazumijevanja, nesporazuma, distanciranja, udaljavanja i uslovljavanja. To smo sve probali i taj arsenal je i dalje veoma velik, dubok i neiscrpan. Da li smo ikada probali da se okrenemo na stranu sporazuma, konsenzusa, ali na bazi onoga što je definisano kao zajednički opšti interes? Taj interes ne mora biti po definiciji samo interes političkih elita ili njihovih reprezentanata, ili da kažem njihovih izvršilaca. Ipak, znate, ozbiljna politička elita bi trebalo da povede računa i o tome šta je to opšti društveni interes svih kategorija stanovništva koje su ih u principu birali. Da, nadam se da to upravo nije daleko od stvarnosti, BH političke stvarnosti. Gospodine Plakalo, imamo li to evo mi šta ponuditi? Koliko ste vi optimistični kada je riječ o eventualnom otvaranju pregovora? Šta mislite da će se dogoditi? Pa imamo evo ponuditi izmjene i dopune zakona o državnoj službi. To je nešto što je evidentno urađeno u ovom proteklom periodu od zadnje posjete predsjednice Europske komisije iz novembra mjeseca prošle godine i to je to. Kada je pitanje ovaj sporazum politički koji je sačinjen u Bakincima kod Laktaša, još uvijek nije potpisan. Oprečni su neki stavovi po pitanju tih tematika koje su definirane. Ali ono što već danas se može apostrofirati eventualno kao jedna otežavajuća okolnost je taj dio koji se tiče izmjena izbornog zakona, tehničkog aspekta, pa i izbora članova predsjedništva. Obzirom da su evropske presude, dakle presude Evropskog suda za ljudska prava, međunarodnih sudova, jasno definirale da je potrebno izvršiti promjenu Ustava Bosne i Hercegovine, usklađivanje izbornog zakonodavstva u tom domenu izbora članova predsjedništva. Koliko vidim, pokušava se sada tu kroz tehnički aspekt izmjena izbornog zakona progurati ispod radara i ovaj dio koji se tiče izbora za članove predsjedništva i mislim da to neće biti jednostavno implementirati, obzirom da bi to trebalo uraditi kroz ustavne promjene. Za ustavne promjene je potrebna dvotrećinska većina koja evidentno sada ne postoji. Kada je u pitanju daljnji put Posebno Bosne... Posebno za ovakav prijedlog, da. Ovo je vrlo važan prijedlog, dakle, pitanja izbora članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Jasno da ga treba usaglasiti sa stavovima Venecijanske komisije. Jasno da treba provesti sve presude Evropskog suda za ljudska prava, međunarodnih sudova koji omogućavaju svim građanima da budu kandidovani i da se za njih može birati. Ali također se treba riješiti i pitanje ravnopravne zastupljenosti unutar predsjedništva Bosne i Hercegovine. To niko ne spori. Međutim, sa ovog aspekta, evropski put Bosne i Hercegovine do marta mjeseca je pod upitnikom. Mi sve što do sada imamo, imamo najave. Ovo su sve najave. Zakona koji treba da se usvajaju, strategija koji treba da se elaboriraju pa usvajaju i tako dalje. Najave su da će se usvojiti zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorističkih aktivnosti, pa on nije prošao Dom naroda. Najave su zakoni i o sukobu interesa, najave su zakoni i o sudovima, najave su zakoni i o popunjavanju sudija Ustavnog suda, odnosno rješavanje toga pitanja. I to je sve najava. Dakle, ako se oslanjamo na najave, ne bih rekao da smo kredibilni za mart mjesec. Možemo diskutirati o tome da eventualno, ukoliko zaista se nastavi ovakva tendencija koja je bila minimalna po usvajanju ključnih zakona od mjeseca novembra, odnosno od zasjedanja Evropskog vijeća u decembru mjesecu, kada je prihvaćena pozitivna preporuka Evropske komisije i dat ovaj uslovni status, odnosno očekivanje za otpočinjanje pregovora. U tom slučaju, ukoliko se nastavi da se ne ispunjava ništa od onoga što se trebalo ispuniti, ne znam zaista kako ćemo mi biti kredibilni da započnemo svoje pregovore. Jer da bismo nešto dobili, trebamo nešto i dati. Dakle, baziramo činjenice i baziramo stvarno stanje na osnovu određenih najava šta će to biti ako bude, situacija se relaksira, situacija se ne relaksira. Nažalost, mi konstantno... Mi smo sami dali neki rok, kažu do kraja februara da... Ali ne možemo mi tražiti od Evropske komisije da Evropska komisija se izjasni jasno kada, koji je to rok kada mi započnemo. Mislim... Ne, govorim za naše lidere, da će oni ovo sve evo završiti, pa negdje do kraja, kažu februara. Pa evo završit ćemo, ali već danas izašla ambasada Sjedinjenih Američkih Država koja je kazala da je nemoguće sprovesti izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine bez ustavnih amandmana, odnosno promjene ustava Bosne i Hercegovine. Zašto ne postoji dvotrećinska većina trenutno u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine? I odmah dolazimo tu na prvu prepreku. Dakle, ne možemo težiti ka evropskom uređenom društvu ukoliko smo dali mogućnost
dodatnog dijeljenja Bosne i Hercegovine, da se odmah razumijemo, pitanje izbora hrvatskog člana predsjedništva treba da se riješi. I svi građani, svi narodi unutar Bosne i Hercegovine moraju da budu zastupljeni. To nije uopće upitno. Međutim, daljna segregacija društva na 5, 3, 1 kanton, većinu glasova koji ima u tim kantonima, mislim da ne doprinosi ovim stavovima Venecijanske komisije i svakako da nije sukladna odlukama evropskih sudova i međunarodnih sudova za ljudska prava. Da. Što je naravno jedan od prioriteta unutar 14 prioriteta, to je implementiranje presuda Evropskog suda. Gospođo Zovko, ne znam jeste li uspjeli upratiti danas evo ovaj prijedlog koji je HDZ dostavio partnerima onako kako su se dogovorili. Upravo ovo o čemu je govorio gospodin Plakalo. Dakle, izbor članova predsjedništva bez izmjena Ustava samim tim i bez implementacije presuda Evropskog suda za ljudska prava. Šta mislite o tome? To je svašta samo nije u skladu sa Evropskom unijom i njihovim zahtjevima. Ne mislim ništa. Mislim da u stvari ova čitava večerašnja debata ne bi trebala biti o razmišljanju SDA zašto nije na ovim pregovorima i gospodina Plakala, nego bi trebalo da se vodi računa o tome šta će se predstaviti premijeru Ruteu i predsjednici Evropske komisije, gospođu Ursula von der Leyen. Ove naše interne prepirke možemo ostaviti za neku drugu emisiju. Ja sam i prihvatila gostovanje na federalnoj televiziji samo pod uvjetom da ćemo razgovarati o temi. Ukoliko se ovakve stvari budu otvarale na federalnoj televiziji, mislim, onda trebamo imati drugčije sugovornike i da trebamo konkretno. Znači, ako ćemo razgovarati o tome da li Bosna i Hercegovina želi medijski napraviti atmosferu da građani konačno počnu profitirati od evropskih fondova, onda i federalna televizija mora korektno raditi svoj posao i temu tretirati onako kako treba. Znači, večeras i sutra su vam najviši evropski dužnosnici i ovo je jedan vid preventivne diplomacije. Ono što je SDA ima problem i sada ta lamentiranja ja da imam, zato što ni za pregovaračkim stolom, ja ne želim da ulazim u tu diskusiju. Gospodine Plakalo, ja sam Plakala, vrlo dobro znam, tako da mislim nećemo se sada preko televizije. Dobro, ali ja sam ipak ovaj generalni sekretar Evropskog pokreta. Znači, ovo ne može se koristiti. Pozivam se na relevantne odluke i presude međunarodnih. Mislim, dakle, da ovo ne bi trebala biti platforma, jer inače ja se ovdje i zalažem da javni servis bude financiran, da se konačno riješi pitanje financiranja javnog servisa. Kako možete očekivati da čitava federacija financira javni servis ukoliko imate ovakav primjer uzurpiranja javnog servisa? A gospođo Zovko, zaista ne razumijemo o čemu govorite. Jel mislite da izborni zakon nije uvažan? Mislim, kada se postigne dogovor i o kanalu na hrvatskom jeziku, možda ćemo se bolje razumjeti. Ali ovakva emisija je trebala da bude u vezi... Meni zaista nije jasno. Ja nisam rekao ništa što je, dakle... Mislim da smo završili, za večeras ja se zahvaljujem i odjavljujem. Ali nema potrebe da se tako ponašate. Evo, šteta zaista. Ja nisam razumjela šta je moglo uvrijediti gospođu Zovko ovdje. Ja sam se zaista pozvao u formi pozicije koju obnašam. Dakle, imam pravo da iznesem svoj osobni stav kao generalni sekretar Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. To je dakle moje viđenje trenutnog stanja i ovoga što se događa unutar Bosne i Hercegovine, moje viđenje tih eventualnih promjena. I ja sam se samo referirao i pozvao na ono što je fakt. Ja nisam došao ovdje da propagiram bilo čije politike, najmanje politike Stranke demokratske akcije. Dakle, to je apsurdno. Međutim, evo, ukoliko zaista to nije važna tema za budućnost Bosne i Hercegovine i za evropski put Bosne i Hercegovine, a govorimo o nečemu što će strukturirati buduća kretanja Bosne i Hercegovine, i u najavi gospođe Zovko je bio elaborat. Dakle, nismo mi nedonošće, jer je to tako ispalo. Dakle, nismo mi neko malo dijete kome je neko nekoga doveo. Mi smo zemlja koja je već godinama, stotinama godina ima bogatu historiju, tradiciju. Dakle, narodi u Bosni i Hercegovini su dobri narodi, građani u Bosni i Hercegovini su dobri građani. I nama niko ne treba nikoga dovoditi. Hvala Republici Hrvatskoj,
Hvala gospodinu Plenkoviću. Ja znam koliko se on zaista trudi da Bosna i Hercegovina se integriše s Evropskom unijom i to je nešto što je pozitivno. I nama Republika Hrvatska treba. Nama Republika Hrvatska treba i jeste najveći prijatelj. Međutim, mi ne možemo na osnovu toga, ako nam je neko prijatelj, da demistificiramo tematike i teme koje su važne za građane Bosne i Hercegovine. A ovdje ipak govorimo o nečemu što će se ticati i mene, i vas, i mog sutra djeteta, i vašeg djeteta. Imali smo konkretnu odmah, vrlo brzu reakciju iz Američke ambasade u Bosni i Hercegovini, konkretno vezano za izborni zakon za prijedlog HDZ-a Dragana Čovića danas na HNS-u. I oni su napisali tamo da u stvari uz ovakve izmjene izbornog zakona nema ništa od EU puta Bosne i Hercegovine. Otud i to pitanje. Kako komentirate, profesorice, ovu situaciju? Pa nije ovo ni prva ni zadnja ovakva situacija. Ja bi više da pričamo o ovome oko čega smo se okupili, oko otvaranja pregovora. Znate, ja duboko vjerujem da u put, naš put u Evropu. I duboko vjerujem da je to najbolje moguće rješenje. Kad je sve u pitanju, ima evropski put, stavove relevantne i za ustavni okvir. Ovaj period u kojem mi živimo je zapravo period frikcija između nedostatnog procesa implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma i onoga što zahtjeva proces evrounijskih integracija. Ta dva procesa, kako se više konkretizuje evropski put, dolazi više u frikciju. To je sada sasvim jasno. I tu bi se ja zadržala ipak, jer ovo ostalo se dnevna politika. I ne bi dalje da komentaršem. Ovo je zapravo važi za sve to. Ali druga stvar, ova koja se tiče otvaranja pregovora, po meni dva su signala da li je neko, dva su dubinska, sistemska signala, da li je elita vladajuća za pregovore i za zaista za pregovaranje, za proces pregovaranja ili ne. Prije svega da konstatujemo samo nešto što se zna. S Evropskom unijom se ne pregovara o sadržaju, nego samo o prijelaznim rokovima. Ne pregovara šta treba da ispuniš, nego u kojim rokovima. Samo tranzicione, prijelazne rokove može da pregovaraš. Sve ostalo ti je već dato u formi pravne stečevine Evropske unije i nalaza. Nije podložno izmjenama, nije nekim podložno preinakama, da. Ne. Znači, izvoli, samo reci u kojem vremenu možeš. E sad, postoje dvije dubinske sistemske stvari koje mi previđamo, ja bih rekla, pomalo i tendenciozno od strane političkih elita koje se bave ovim procesom, namjerno se nekako s ovime preskaču dvije stvari. Prva je program integrisanja, odnosno osmi zahtjev, osma tačka koju smo dobili uz kandidatski status, a koja se odnose i na MPAA, na nacionalni plan za transpoziciju AKI-a Evropske unije, pravne stečevine Evropske unije, u domaća zakonodavstva. Imamo i hvala na pitanju 13. Svi imaju neku ulogu u tom procesu. E sad, kad ti imaš tih 13, ili imaš 13 ustava, imaš i statut Brčko, pa valjda treba da napraviš neki plan ko šta radi u ovoj zemlji. Od kojih resursa. E sad, šta se još dešava? Ti nemaš budžetirane resurse za pregovaranje. Jedna od stvari kada gledamo da li će biti u narednom nekom periodu proširenja, jedna od stvari koja se gledaju u taj višegodišnji budžetski plan za Evropsku uniju. Ovaj sad ističe 27. Donekle je revidiran zbog ukrajinske krize i zbog pandemije. Znači, već 26. kako se on počne koncipirati, mi ćemo da gledamo, ako tu nema ozbiljnih sredstava za nove zemlje članice, znači novih zemalja članica nema baš predviđenih, je li tako? Pa nemojte da mislite da je drugačije kad se gledaju naši budžeti. Znači, prva stvar ovdje kad se ima budžet je da vidimo gdje su im ti pregovori. Druga stvar, znači, treba nam nešto što je program integrisanja. Program integrisanja je šire od MPAA-a, koji je tražen od strane Evropske komisije, vrlo eksplicitno od Evropske unije. MPAA, 14 prioriteta koje smo dobili sa mišljenjem o našoj spremnosti na članstvo i stvari koje se odnose na javnu upravu, to čini program integrisanja. Mi nemamo donesen program integrisanja.
Mi ne znamo ko šta kada i od kojih para radi. Istovremeno, mi nemamo ni pare predviđene za to. E, hajmo se sad probati radovati ovo martu opet, pa da vidimo gdje smo. Još jedna stvar. Ja ću znat da je neko ozbiljan političar iz Bosne i Hercegovine koji hoće zaista Evropsku uniju, a koji je na vlasti, tek onda kada počnu on ili ona ili ta partija ili ta grupa partija da inicira već sada, sutra, juče, da se uradi pripreme za pregovaranje makar po dva najskuplja poglavlja, a ta poglavlja se odnose na poljoprivredu i na okoliš. Da, to zvuči logično, zato evo večeras o tome i razgovaramo. Imamo li šta da ponudimo, s čim dolazimo u stvari u ovu cijelu situaciju i ove razgovore. Gospodine Davidoviću, evo sada, dakle, kad smo čuli šta su to možda konkretne stvari što bi onako sve građane ove zemlje uvjerilo da mi zaista imamo lidere koji žele u Evropsku uniju, mislite li da naši lideri jesu takvi da se možemo složiti oko toga da u stvari oni zaista žele da budu dio te porodice u neko dogledno vrijeme, jer prema ovome čemu svjedočimo i ovome što gledamo, to ne izgleda tako? Pa, znate kako da postavimo stvar u potpuno realan okvir, u potpuno realne uporišne tačke. Naši lideri će u stvari biti veoma zadovoljni ako se dogodi početak pregovora, jer će to pripisati sebi u svoj politički kapital, u svoj politički rezultat i u svoj politički efekat. I time će da kako dobiti još nekakve dodatne poene, da kažemo, kod svojih birača ili u svim našim zajednicama svih naroda. Oni će tako postupiti ako se uvjere da zaista postoji realna namjera Evropske unije. Znate, uvijek se nama fakturiše nedostatak iskrene predpristupne namjere. Ovaj put se postavlja pitanje jednako, da kaže, strukture i kvaliteta iskrenosti predpristupne namjere Evropske unije kada se radi o Bosni i Hercegovini. Čini mi se da je ovaj moment dobar. O tome sam govorio malo čas kada sam nešto govorio o početku, eventualnom početku pregovora. Naime, koncept koji sam promovisao još u vrijeme dok sam bio predstavnik Bosne i Hercegovine pri Evropskoj uniji u Briselu, promovišem i danas. Smatram da su pregovori u stvari dobar format u kom bi se korak po korak, poglavlje po poglavlje ili sektor po sektor moglo doći do tačke razumijevanja i do tačke sporazuma između nas interno i samim tim kada imamo svoju jasno određenu poziciju i, da kažem, sporazumijevanja sa Evropskom unijom. I dalje smatram da je to dobro i zbog toga bih pozdravio početak pregovora ukoliko će se oni stvarno odvijati, a ne kao neke druge zemlje u regionu da nam se odredi početak pregovora, ali da se par godina ne dogodi ni jedna pregovaračka runda. Vjerujem da smo u dobrom horizontu upravo sada i da bi trebalo u stvari sa svoje strane da prvo ponudimo uvjeravanja Evropskoj uniji da smo spremni za početak pregovora, da je to naše opredjeljenje i da smo spremni da korak po korak sektorski ispunjavamo ono što su uslovi 14 tačaka ili potpuno prilagođavanje pravnom nasljeđu Evropske unije. Zbog čega to kažem? Zbog toga što nam to daje i dobar vremenski format. Pregovori o članstvu ne mogu biti završeni ni za godinu, ni za dvije, ni za pet, naročito ne u slučaju Bosne i Hercegovine. Početak pregovora on bi markirao spremnost i dobru volju s naše strane, a nas predstavljaju ti politički lideri. I s druge strane, znate, Evropsku uniju koja bi uvažila da ćemo sektorski izvoditi reforme, a ne insistirati na ispunjenju svih 14 uslova, svih 14 prioriteta, jer znamo svi jednostavno da je to misija koja kod nas nije izvodljiva. U formatu pregovora, u formatu pregovaračkih timova koji bi to sve koordinirali sa domaćim institucijama, ja vjerujem da bi smo brže došli i do ispunjenja tih uslova i do izvođenja makar znatnim dijelom reformskih zahvata koji su u tom smislu neophodni, pa samim tim i do boljeg angažovanja političkih lidera i svih nivoa izvršne i parlamentarne vlasti i samim tim, da kažem, porasta entuzijazma svih građana koji bi to shvatili kao što su shvatili kada smo počeli pregovore o stabilizaciji i pridruživanju. Otklonom od naše notorno, ružne, loše i deprimirajuće stvarnosti. Moramo na jednu kratku marketinšku pauzu, pa ćemo se vratiti ovog razloga.
Poštovani gledatelji, pratite plenum. Večeras razgovaramo o EU putu Bosne i Hercegovine. Konkretno o tom novom izvještaju koji slijedi i o mogućnosti otvaranja pristupnih pregovora. Na početku ove emisije imali smo još jednu gošću, dakle, gospođu Željanu Zovko. Međutim, ona se nešto naljutila na nas. Mi smo sad, tokom marketinške pauze, pokušali u stvari odgonetnuti šta se to desilo. Gospodine Plakalo, ja koliko sam čula, vi niste spomenuli SDA ni u jednom trenutku, a ona je tako to čula, dakle, razumjela. Dakle, ja nisam spomenuo SDA, sam spomenuo ambasadu Sjedinjenih Američkih Država, SAD. SAD, dakle, ambasadu SDA. A moji politički stavovi, moja politička uvjerenja, to je skroz nešto drugo što nema veze sa ovom pozicijom koju obnašam. Međutim, ja sam se samo referirao na ono što je napisano prije sat vremena. A to je napisano, dakle, da se bez reforme, odnosno bez promjene Ustava Bosne i Hercegovine, da nije moguće izvršiti izmjenu izbornog zakona po pitanju izbora članova predsjedništva. Evo, imate to na portalima, dakle, saopćenje ambasade Sjedinjenih Američkih Država. I ne vidim kakva je to dakle, propagandna politika stranke Demokratske akcije. Kada dobro znamo odnos Sjedinjenih Američkih Država administracije i stranke Demokratske akcije. Dakle, da, ali nije sad uporište, važna uopće, stranka nije. Demokratske akcije, vi ste... Pa nije važno, ali ovdje je prozvani javni medijski servis, kome se daje prostor, kako se daje prostor, pa vidite, ja se zaista izvinjavam. Ja nisam ničim uvrijedio gospođu Zovku. Dobro, samo da evo tu razjasnimo. Ja sam pričao argumentirano, imam pravo da iznesem svoj stav. Hajdemo mi, vratimo se. Naravno da imate pravo, imala je i gospođa Zovko, ne znam evo zašto je odbila da dalje učestvuje s nama u razgovoru. Vratimo se onome o čemu je govorio u stvari gospodin Davidović prije marketinga. Kazao je koliko god mi trebamo pokazati da želimo biti članica Evropske unije, da želimo raditi na tim pregovorima, pristupu i svemu ostalom, toliko i oni, kaže, morali bi nešto pokazati da i oni žele nas da prime. Šta mislite, ima li tu taj neki odnos te vrste i možemo li očekivati proširenje Evropske unije s obzirom da nam slijede i novi izbori i da se svašta dešava u narednom periodu? Pa da, izbori unutar Evropske unije su u junu mjesecu parlamentarni koji će definirati daljnje kretanje i novu, dakle, izbornu platformu unutar Evropske unije, Evropsku komisiju i snage koje će predvoditi Evropski parlament. Mi smo danas zaboravili kazati, ali evo u Skopju se upravo održava summit Evropske unije lidera Zapadnog Balkana, da. Gdje razgovaramo o ovom planu rasta za Zapadni Balkan. Zajedničkom tržištu, da. Tako je. I u kontekstu toga možemo ocijeniti da je ova posjeta predsjednice Evropske komisije, gospođe von der Leyen, itekako dobrodošla, obzirom da ona nije u Skopju boravila, ali je došla u Sarajevo, što pokazuje važnost i opredjeljenje Evropske komisije za daljnju integraciju Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Ja bih tu istakao, evo, i jednu od zahvalnosti delegacije Evropske unije, ambasadoru Sattleru, koji također ulaže dodatne napore, te aktivnosti se zajedno koordiniraju. I to je nešto što je svakako pozitivno. Da li ćemo mi iskoristiti taj plan rasta, odnosno sredstva koja su planirana, otprilike nekih 1,2 milijarde eura godišnje bi Bosna i Hercegovina dobijala narednih 7 godina, ukoliko naravno ispunimo određene reforme i počnemo da radimo na ispunjavanju prioriteta koji su nam zadati. Ono što je svakako pozitivno jeste da mi imamo jedno vijeće ministara koje zasjeda, koje donosi odluke, koje diskutira o zakonima i određeni zakoni koji su usvojeni, kao što je bio zakon o slobodi pristupa informacijama, zakon o izmjenama i dopunama zakona o VSTV-u, zatim imali smo i zakon o tržištu vina, zakon o ombudsmanu, zakon o strancima, nedavno usvojeni izmjene zakona o državnoj službi. To je, dakle, sve pozitivno. Ukoliko to kompariramo sa prethodnim vijećem ministara, vidjet ćemo da je to već jedan veliki postotak naprijed. Ali također moramo da znamo da je proteklo vijeće ministara bilo i u blokadi 3 godine, uzrokovano je odlukama bivše visokog predstavnika međunarodne zajednice gospodina Incka. Tako da u tom kontekstu mislim da bi usvajanje ovih ključnih zakona, kao što su zakon o sprečavanju sukoba interesa, zakon o sudovima, zakon o sprječavanju pranja novca finansiranja terorističke aktivnosti, koji je bio pa je povučen sa Doma naroda, nije bila saglasnost da se on usvoji. Svakako važni zakoni koji će dalje trasirati put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, a to su nam važni zakoni za ovaj mjesec mart. Dakle, nama je mart ostavljen kao mjesec kada će se praviti presjek stanja, evaluacije onoga što je učinjeno. Kao što sam rekao na početku, to jeste fakt, to su sve sada najave i mi bismo najsretniji i najradosniji bili da vidimo implementiranje i usvajanje svih ovih zakona o kojima konstantno diskutiramo i kojima konstantno objašnjavamo građanstvu unutar Bosne i Hercegovine zbog čega su to važni zakoni. Vjerujte mi, mislim da svaki prosječan građanin kada mu kaže 14 prioriteta zna
šta znači 14 prioriteta. Možda i ne zna po na osoba, ali sigurno zna da su to neki uvjeti Evropske unije za neko tamo članstvo ili nešto. Dakle, možda i mi nekada malo građanima Bosne i Hercegovine budemo dosadni, da kažem, pod navodnicima sa tim pričama i o 14 prioriteta, ali to je naša realnost, to je naša stvarnost. Ispunjavanje 14 prioriteta koji jesu zahtjevni, dobili smo teže prioritete nego Ukrajine i Moldavije, da se razumijemo, ali oni su u jednom potpuno drugačijem, dakle, obimu i Ukrajina i Moldavija i to je geopolitički neuporediva situacija sa Bosnom i Hercegovinom. Oni jesu teški za ispuniti, ali su oni jedan vid prelaska Bosne i Hercegovine iz jedne Dejtonske države u jednu briselsku državu. Dakle, svi ovi prioriteti koji se tamo navode, a tamo je navedeno mnogo prioriteta, od pravodavanja prošlosti, pomirenja, medija, sloboda govora, implementacije ovih presuda koje imamo, reforme javne uprave. Da, da. Dakle, to je važno da znamo, da užurbano radimo na implementiranju 14 prioriteta i ja se nadam da ukoliko bude dobre volje, ovo kao što je profesorica govorila, strategija integrisanja je vrlo važna unutar Evropske unije i ukoliko budemo spremni da sprovedemo sve te dokumente u praksi, do marta mjeseca mislim da možemo biti kredibilni i mislim da se možemo onda sa opravdanošću nadati i tom odpočinjanju pregovora. Tek nakon odpočinjanja pregovora za Bosnu i Hercegovinu slijedi veliki proces. Posao, da. Da. Profesorice, vi ćete kazati da je to u domenu dnevne politike, ne želite komentirati, ali naprosto to je, nažalost, naša realnost. Smatrate li da pojedinim liderima trenutno na sceni u Bosni i Hercegovini čak i odgovara da se što manje, što sporije provode ove reforme, posebno kada je riječ o vladavini prava, jer bi to možda donijelo eventualno neke promjene ovdje u Bosni i Hercegovini, pa bi stvari bile malo drugačije. Ima li i toga možda u cijeloj ovoj priči? Nekih ličnih motiva? Pa i ličnih i sistemskih, jer je to sad na neki način isprepleteno. Mislim, da. Mi već sad imamo vrlo artikulisane elite koje žive od ovakvog nedorečenog sistema, faleričnog sistema, i to njima odgovara. Znači, a to je nešto što evrounijski proces, integrativni proces ne trpi. I nešto što vladavina prava, ako se provodi kako treba, ispravlja. E sad, svi ti konteksti koji omogućavaju nedostatni konteksti vladavine prava, koje onemogućavaju sankcionisanje, tjeranje na odgovornost, ukazivanje na odgovornost i tako dalje, na transparentno, traženje transparentnosti, sve te stvari zapravo su nešto što je suprotno evrounijskom integrativnom procesu. I to je prosto tako. Zato taj proces na neki način, na svaki način šteka. Istovremeno imamo proces koji to inspiriše i omogućava. To je, kako sam malo prije rekla, nedostatan proces implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma. Pun frustracija, nezasitih ambicija, ambicija koje se kameleon mijenjaju svake 3 do 5 godina, pa više ne znaš ni šta su, jer nisu isto ono što je bilo dijelovima elite. Vidite da su različiti prioriteti i priča 2001., 2003., 2006., 2010. i 2023. Znači, te elite koje žive od ovog feleričnog sistema će se uvijek prilagođavati i praviti nove probleme. Zato ja imam problem da kad pričamo o velikim sistemskim stvarima, se završimo i zapetljamo u dnevno-političke stvari. Zato što se one mijenjaju, što one služe same sebi i što su one štetne za proces evropskih integracija. I za jasnoću gledanja nas kao građana Bosne i Hercegovine šta je pred nama zapravo. Gospodine Davidoviću, slažete li se, dakle, evo, sa ovim tezama i možemo li prokomentirati važnost uvezivanja regije u ovim procesima? Nekako su nam i savjetovali i tražili od nas, evo, i kroz berlinski proces i kroz ovaj summit koji trenutno traje ili danas, evo, bio, da bismo to trebali uraditi, a i tu nekako zapinjemo, nikako se ne možemo dogovoriti. Zašto je to tako?
Prvo poglavlje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i prva pregovaračka runda ticala se regionalne saradnje, prekogranične saradnje i regionalnih saradnji. Jednostavno znate od tada pa do danas ja mogu uvijek dokazivati da svaki oblik regionalnih integrisanja, regionalnih asocijacija i udruživanja u principu je neka vrsta pripreme za, da kažem, ključne aktivnosti svih aktera iz regiona u nekom širem formatu koji se zove Evropska unija. Prema tome, svi oblici regionalnog povezivanja mogu biti samo od koristi i mogu nas veoma dobro kvalifikovati kao partnera ili poželjnog člana Evropske unije. U svemu tome, osvrnut ću se i na ovo o čemu smo malo čas, o čemu ste razgovarali sa sagovornicima. Naravno, političke elite mogu biti motivisane ili manje motivisane, stimulisane ili destimulisane da se okrenu procesu reformi, znate, ali uzaludno je ukoliko ćemo sve vrijeme njima fakturisati nedostatak volje, odnosno suficit nekakvog otpora za izvođenje reformi zbog nekakvih ličnih koristi. Naravno, svega toga ima. Ali onog sekunda kada se krene organizovano sistemski i sa određenim pozicijama u pregovare, ukoliko se naravno oni otvore, onda znate i politička elita će radije pribjeći procesu integrisanja i izvođenju reformi da bi ostali i opstali neko ko je ključni akter na političkoj sceni, pa samim tim ima određena ovlaštenja, moći, uticaj itd., što je njima u stvari i najvažnije. Dakle, ukoliko bi se dogodio početak pregovora, a čini se da bi to političke elite pozdravile iz političkih razloga svoje koristi, onda smatram da bi to značilo i zamah nekog novog entuzijazma i da kažem jednog novog pravca djelovanja ka izvođenju reformi koje nas približavaju Evropskoj uniji. Riječ je, ponavljam, o dugoročnom procesu i riječ je o nečemu što je koliko interesu svih nas, da kažem, posmatrača ili, da kažem, kategorija ljudi koji žive ovdje, onda bi to, znate, jednostavno po sebi postalo i interes političkih elita. Ali, onog momenta kada budu i oni potpuno uvjereni već nakon sutrašnje posjete ili nakon saopštenja iz Skoplja, da je riječ o nečemu što se realno može dogoditi i to u nekom primjereno kratkom ili primjereno razumnom roku. Gospodine Plakalo, mislite li da će to biti dovoljan motiv da se u stvari ostvare ovi dogovori za koje evo nismo sigurni jesu li to ti neki konačni ovih koji smo vidjeli nekoliko prethodnih dana iz Laktaša ili će možda, evo, pitam to iz razloga što tamo postoji taj jedan uvjet ukoliko intervenira visoki predstavnik, da će to sve pada u vodu. Da će se blokirati put. Evropski. Da, nepredvidivi su stavovi, nepredvidiva su raspoloženja, ne znamo nikad šta je. Pa ako je to u tom ugovoru prihvatljivo za evo sagovornike kao cijenjena gospođa Zovko, onda ja zaista ne znam šta znači evropska praksa, ali dobro. Ovdje je važno istaći da su dogovori mogući i apsolutno podržavam svaki dogovor političkih stranaka u Bosni i Hercegovini bilo koje koalicije. Pa tako je ovaj dogovor koji je napravljen između trojke i predstavnika SNSD i HDZ-a. Ukoliko će to polučiti dobre rezultate za građane Bosne i Hercegovine i ukoliko će otkočiti put. Međutim, također smatram da treba seriozno pristupiti svakom od tih pitanja koji su navedeni i po pitanju izbora Centralne izborne komisije i po pitanju predsjedništva i po pitanju Ustavnog suda. Davati mehanizme sada da umjesto stranih sudija se sudije koji su stranci biraju direktno iz parlamenta BiH, ostali iz Narodne skupštine i parlamenta federacije u momentu kada je zaista neizvjesna generalno situacija unutar Bosne i Hercegovine, vidimo sve šta se događa i koliko se anuliraju i derogiraju državne institucije, mislim da još nije vrijeme da strane sudije odu iz ustavnog suda. Da, imali smo i stavove trojke, oni kažu o tome nema naprosto sada govora. Da, to, evo, ajde da možda izostavimo one stvari oko kojih nemamo još ni konkretan neki prijedlog na stolu ili nešto. Ali to su vrlo osjetljive stvari, treba ih napomenuti. Tako je, doći će vrijeme kada ćemo i o njima govoriti. Govorili smo i u nekoliko navrata do sada. Ono što trenutno imamo jeste, dakle, evo, taj izborni zakon i jeste ta činjenica da je visoki predstavnik dao neki rok za te takozvane tehničke izmjene, odnosno one koje se odnose na integritet izbornog procesa. Da. Šta slijedi? Intervencija, pa blokada ponovo u Bosni i Hercegovini, ili mislite da će visoki predstavnik sačekati sa eventualnim nekim uplitanjem da vidi šta će se ovamo riješiti?
Pa mi smo već imali izbore, odnosno izmjene i dopune izbornog zakona tehničkog integriteta. Prošao je predstavnički dom i došao je u Dom naroda i to su podržali predstavnici trojke. Jesu i tamo neće proći. Neće proći zbog toga što je sada napravljen novi dogovor koji uključuje paket izbora predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ja bih želio i volio da što manje vidimo na dijelu djelovanja visokog predstavnika i korištenja njegovih vojnske ovlasti. Međutim, to je također njegova i obaveza i pravo po Dejtonskom mirovnom sporazumu, jer je on civilni tumač općeg okvirnog sporazuma za mir. Jedini je nadležan da sprovodi, dakle, mjere Dejtonskog mirovnog sporazuma, odnosno da kontroliše implementaciju i poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Naravno, član 4 je Ustav Bosne i Hercegovine i unutar Ustava Bosne i Hercegovine je kategorija izbornog zakona i predsjedništva kao ustavna kategorija. Zbog toga se tu traže ustavne izmjene, jer to je ipak član zakona koji je definiran u Ustavu Bosne i Hercegovine. Nije to neki zakon koji je toliko irelevantan pa da se ne zahtjeva promjena kroz ustavni pristup. Ja se nadam da neće doći do korištenja bosanske ovlasti, da će ipak doći do dogovora, ali taj dogovor treba da podrazumijeva ono o čemu sam želio večeras da diskutiram sa gospođom Zovko, da se osiguraju prava svim u Bosni i Hercegovini, da se riješi pitanje izbora hrvatskog člana predsjedništva na najbolji mogući način i da se zadovolji građanski princip u Bosni i Hercegovini onih koji su zapostavljeni, koji su marginalizirani i koji nemaju mogućnost po sadašnjem ustavu Bosne i Hercegovine, koji je za pojmove vremena u kojem živimo feudalizam. Dakle, da se nekome zabranjuje zbog toga što je konstitutivni ili manje konstitutivni i vredniji od nekoga. Mislim da to treba mijenjati. Mislim da trebamo naći matricu gdje će građani Bosne i Hercegovine biti podjednako zastupljeni, gdje će biti zastupljeni svi narodi u najvišem izvršnom tijelu, dakle predsjedništvu Bosne i Hercegovine, ali ne na način da se to radi suprotno odlukama i Venecijanske komisije i presudama Evropskog suda za ljudska prava. Jer te presude nisu došle iz SDA. Te presude su došle iz Evropskog suda za ljudska prava. A nisu došle ni iz SAD-a. Ali je SAD danas reagirao i iskazao jasan stav po pitanju dijela koji se tiče izmjena izbornog zakona kada je pitanje predsjedništvo. Možda smo previše vremena izgubili na ovo pitanje večeras. Možda nismo. Možda je to dobro, možda nije dobro. Ali je suština sljedeća. Da mi imamo mart pred sobom, imamo mnogo obaveza, imamo mnogo više najava za ono što će slijediti u narednom periodu. I ja bih volio i želio da konačno u ovih narednih 15, 20, 30 dana, koliko je ostalo do tog marta mjeseca, jer mi smo već evo na izmaku januara mjeseca, da usvojimo to što se ima usvojiti, da isporučimo onoliko koliko je dovoljno da bismo dobili. Jer imamo primjer Sjeverne Makedonije, koja je uradila velike reforme, velike napore. Ljudi su promijenili ime države u Sjevernu Makedoniju. Promijenili su, i nisu ništa dobro. Promijenili su prije toga zastavu. Mnogo toga imali su spor sa Bugarskom, pa su ponovno za stolom i rješavaju pitanja koja su im od krucijalne važnosti, usvajaju reforme, usvajaju zakone i mnogo više govore šta to mi možemo da uradimo, a ne šta to mi možemo da dobijemo i hoće li nam neko progledati nešto kroz prste. Da. Profesorice, kako ocjenjujete ovdje uplitanje međunarodne zajednice? Dakle, ono što jeste činjenica je da oni su tu, učestvuju u procesima na razne načine, da li direktno, da li indirektno. Jasno je svima da dok se to dešava, Bosna i Hercegovina ne može biti članica Evropske unije, nije potpuno ni suverena u svojim odlukama i prosto svom političkom životu. Jesu li to onda medviđe usluge? Je li to nešto dobro i pozitivno? I kada bismo eventualno mogli doći do trenutka kada kažemo pustite nas, mi ćemo sami? Nema to, ljudi, moji, usluga. Prisustvo tih međunarodnih aktera koji se vrlo često uključuju ovdje je institucionalizovano putem Vijeća za implementaciju mira. I njihovo uplitanje niti je slučajno, niti ad hoc. Ono je redovno, od strane nekih krugova je čak i poželjno. Njihova matrica djelovanja se mijenja,
odnose između tih aktera, kad ne kažem zemalje, ali ima i aktera koje nisu pojedinačne zemlje, a koje su u Vijeću za implementaciju mira se mijenja. Znači, implementacija Dejtonskog mirovnog sporazuma i Vijeće za implementaciju mira je počelo sa Jeljcinovom Rusijom, završava sa Putinovom Rusijom koja je izašla iz tog sastava nakon izbijanja ukrajinske krize. Tako da odnosi se u toj grupaciji mijenjaju. I uvijek smo imali lidere, kako bi rekla, one koji su bili front runneri tog nekog procesa pokušaja upravljanja ovom zemljom i vrlo često mi tu vidimo i kompeticiju između određenih rješenja. A ono isto tako što vidimo je i činjenica da je Evropska unija često neodlučna, jer kad su u pitanju članove Vijeća za implementaciju mira, ona je i to, ona je članica Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira. Tako da, kad pričamo o kategorijama implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma i institucionalnog prisustva tih međunarodnih sila ili globalnih sila ovdje, a mi pričamo o cijelom Dejtonskom kontekstu kako je malo priopisano, pričamo o ustavu koji je aneks mirovnog sporazuma i tako dalje. Tako da to niti je za nešto što nas treba šokirati, ni što nas može šokirati. Zapravo kad se ne miješaju, onda nas to šokira. A jedino što može da se suprotstavi tome je minimum zajedničke vizije iskazan putem dvotrećinske većine u parlamentu. I kada je u pitanju, prevashodno kada su u pitanju stvari vezane za reformu našeg ustava ili čak izmjene koje bi dovele do novog ustava. Znate, ustavi nisu sveta krava, pogotovo u procesu evropskih integracija. Ustavi su nešto što svaka država prođe makar 2-3 puta. I mi se jednostavno postavljamo prema procesu koji treba, znate, proces treba da ima početak i kraj. On ne može biti stanje. Sada, trenutne elite koje nisu nužno samo iz Bosne i Hercegovine, vrlo često se referišu na odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma kao na sveto slovo, na nešto što ima beskonačnu relevantnost i beskonačno dobre učinke. Znači, po meni je Dejton počeo da daje svoje već odavno i vrijeme je da se okrenemo drugim načinima promišljanja naše zajedničke budućnosti u Bosni i Hercegovini, koja je zapravo, mislim, možemo da mislimo o tome što hoćemo, ali kada se uzmu i lekcije koje smo naučili iz istorije, kada se uzmu lekcije koje smo naučili iz Sjeverne Makedonije, gdje imamo još kompleksniju geopolitičku situaciju nego ovu koja se vezuje za Bosnu i Hercegovinu, mi zapravo vidimo da nam je bolje da se što prije saberemo i da zajednički radimo na boljoj evropskoj budućnosti, da ne živimo u vakumu nedostatne implementacije procesa koji se više postaje stanje. Gospodine Davidoviću, osim ovoga procesa koji postaje stanje, kako kaže profesorica, šta je i ima li uopće alternative Evropskoj uniji kada je riječ o Bosni i Hercegovini? Kakva je to neka crna rupa? Kakav je to prostor gdje bismo eventualno ostali ukoliko se naprosto ne pokrenemo naprijed u ovom procesu? U definiciji da budemo crna rupa i da budemo neki prostor koji se sa prezirom gleda i posmatra ili da kaže da živimo u nekom stanju koje je upravo tako opisano tim kvalifikativima. Mi možemo, ukoliko nećemo da se integrišemo u Evropsku uniju, da budemo društvo koje će se poput Norveške izvesti sve reforme, ojačati svoju privredu, podići životni standard, preduzeti sve socijalne reforme i sve druge reforme itd. i bit ćemo daleko bolji od same Evropske unije. Problem je sljedeći. Ovo o čemu sam sada govorio se kod nas ne može desiti. Zbog mnogo razloga koje, evo, uzroke tom stanju možemo naći upravo onome što je kolegica Leila opisala. Dakle, Evropska unija nije idealan koncept, ali sasvim sigurno je nešto što je nama potrebno, dobrodošlo i u čemu možemo izići iz ovog u čemu se trenutno sada nalazimo. Tako da ne vidimo neku bolju alternativu. Odnosno, rekao sam, postoji alternativa, ali ona potpuno neizvjesna i nemoguća je. Daleko je izvjesnije i lakše i sigurnije da ćemo dobiti članstvo u Evropskoj uniji, nego da ćemo se i sami konsolidirati onako kako bi to bilo
pametno. Ne želim ni ja da pričam o dnevno-političkim temama, znate, ali ako govorimo o tome da treba da budemo legitimisani kao društvena zajednica koja odgovorno upravlja svojim razvojem, onda bismo bili u svim varijantama tako legitimisani da nemamo ni visokog predstavnika, ni strane sudije u Ustavnom sudu, nego bismo bili zajednica koja upravlja svojim razvojnim pravcima, svojom sudbinom, svojom ekonomijom i postiže svoj suverenitet na bazi onoga o čemu se i sama unutar svojih tabora izdogovarala. Kada jednom to naučimo, daleko ćemo prije doći i do članstva u Evropskoj uniji i naravno prevazit ćemo taj anahronizam da imamo neformalnog protektora, visokog predstavnika ili anahronizam koji ćete naći samo u nekakvim čudnim praksama da u nekoj državi imate sudije strance. U svakoj državi da bi neko bio sudija mora biti državljanin te države. Neću ulaziti u dnevno političke teme i neću sada govoriti o tome koliko uopšte strane sudije u kojim periodima, kada i zašto dolaze na zasjedanje plenarnu sesiju Ustavnog suda. Nećemo večeras o tome. Ali da bismo došli do Evropske unije moramo se upristojiti, urediti, moramo to učiniti hitno i otvoriti pregovarački proces sa Evropskom unijom, a zatim korak po korak postizati ono što je standard Evropske unije i što će nam sasvim je sigurno donijeti mnogostruke koristi. Kada se priča o uspostavi vladavine prava, to nisu nikakve zamagljene teme, to nisu nikakve nejasne vizije. Riječ je o tome da imate korupciju u oblasti zdravstva, u oblasti zapošljavanja, u oblasti javne uprave i u oblasti obrazovanja. Dakle, ona četiri segmenta koji se svakog građanina dotiču na dnevnoj osnovi. Eto, ne vidim da će nam i neke naše političke elite pružati preveliki otpor da se makar krene korak po korak inicijalno u iskorjenjivanje korupcije samo u tim oblastima i onda smo na odličnom evropskom putu. Eto, odlično onako porukica za kraj ove emisije. Hvala vam, uvaženi gosti, na vremenu koje ste izdvojili za nas i za naše gledatelje. Hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Ostanite uz program Federalne televizije. Doviđenja.